Mama, vidi šta sam našla u prodavnici. Merix sa soda efektom, naravno. Da, ali naš novi, koncentrovani Merix i pored njega ponovo, tradicionalni nekoncentrovani. Otkud to? Ukusima se ne raspravlja. Neko voli moderno, neko voli moderno. A neko voli tradicionalno. Koncentrovani ili ne, Merix je... Zakon za čistoću. Yes! Merix sa soda efektom. Vaš najbolji izbor.